U Republici Srbiji je do 8 časova jutros registrovano ukupno 83 potvrđenih slučajeva zaraze virusom COVID-19, saopšteno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Od poslednjeg izveštaja prethodnog dana pa do jutro su 8 časova testirani su uzorci još 47 osoba, od kojih je 11 pozitivnih i 36 negativnih na novi koronavirus. Od njih se u kućnoj izolaciji nalaze 4 osobe sa lakšom kliničkom slikom, dok je 7 osoba zadržano na bolničkom lečenju, bez komplikacija, stabilnog opšteg stanja, navedeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Do 8 časova 18. marta u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji Instituta Torlak testirana je ukupno 421 osoba koja je imala simptome zaraze. Na kliniku za infektivne bolesti u Nišu tokom noći primljena su 4 pacijenta sa koronavirusom, tako da je sada ukupno 8 pacijenata na bolničkom lečenju, a jedan od njih priključen je na aparat za disanje, saopštio je Klinički centar Niš. Prema navodima lekara te zdravstvene ustanove, na aparat za veštačku ventilaciju priključen je pacijent kod koga je naknadno potvrđen koronavirus, a koji je ranije bio hospitalizovan zbog respiratornih i drugih zdravstvenih tegoba. Ostali hospitalizovani pacijenti uglavnom imaju blage simptome ili ne pokazuju simptome, ali su oni pod 24-časovnim monitoringom infektologa Niško-kliničkog centra, kako to propisane mere i algoritmi Svetske zdravstvene organizacije predviđaju. Koordinator štaba za vanredne situacije grada Niša, epidemiolog Žarko Ranković, rekao je za N1 da je do sinoć na Torlaku ukupno 14 pacijenata iz Niša testirano pozitivno na koronavirus. 4 pacijenta koji su ranije primljeni na kliniku u dobrom su zdravstvenom stanju.